Predsjednik Francuske Emmanuel Macron izjavio je da Europska unija mora ponovo da razmisli o trgovinskom dijalogu sa Kinom. Napravili smo strateške greške u prošlosti, prodajom ključne infrastrukture Kini, rekao je Macron na kraju dvodnevnog samita Europske unije na kojem su na dnevnom redu bile veze Europske unije i Kine, prenosi Reuters. Lideri Europske unije izrazili su zabrinutost zbog ekonomskog oslanjanja Europske unije na Kinu i saopštili da im je potreban jedinstven stav prema Pekingu.